Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan upozorio je na zabrinjavajući rast islamofobije i antimuslimanskog raspoloženja koje, kako kaže, sve prisutnije na zapadu, a koje podržavaju desničarske strukture u Evropskoj uniji. Islamofobiju i antimuslimanski narativ se šire kao ćelije raka u mnogim delovima sveta, posebno na zapadu, rekao Erdogan u govoru na prvom simpozijumu o pitanju islamofobije održanom u Ankari. Kako kaže, tolerantna politička klima pod izgovorom slobode govora pomogla je simpatizerima krajnje desnice da dobiju podršku za svoja nasilna delovanja. Osim toga, turski predsjednik je istakao da su oni koji su nekada ciljali jevrejsku zajednicu sada pretvorili muslimane u glavnu metu. Novi rasizam usmerava protiv muslimana zapravo predstavlja neprijateljstvo protiv islama uprkos naporima zapadnih društava da ga ublaže nazivom islamofobija, ističe Erdogan. On je posebno kritičan prema Sjedinjenim Američkim Državama te istakao kako je politika ove države dovela do porasta netrpeljivosti prema muslimanima u svetu. Strategija Sjedinjenih Američkih Država da demonizuje muslimane nakon 11. septembra poslužila je kao kidač brojnim antimuslimanskim pokretima, koji su već postojali u mnogim strukturama zapadne civilizacije. Moramo mobilizovati sve političare, intelektualce, medijske radnike, kao i religijske zvaničnike u borbi protiv ovakvog ponašanja, rekao je Erdogan. Na kraju, turski predsjednik je poručio kako se svet protiv islamofobije bori uspostavljanjem zajedničkih mehanizama koji će doneti sigurnost i mir za sve ljude u svetu.